Dobar dan. Pretežno je sunčano i relativno toplo za ovo doba godine. I s jutra ostajemo u istom talasu jer se također očekuje pretežno sunčano. Na sjeveru, tokom jutra ili prije podneva, po kotlinama magla ili niska oblačnost. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 3 do 17, najviša dnevna od 20 do 28 stepeni. U Podgorici pretežno sunčano, vjetar uglavnom slab i promjenjiv. Jutarnja temperatura vazduha oko 16, najviša dnevna 27 stepeni. Uživajte u ovoj zlatnoj jeseni, a mi se vidimo i sjutra u istom terminu.